Kakav pogodak, čira i mobile, a lopta ga je pogodila u glavu i završila u režiji. Nevjerovatno. Nevjerovatno. Evo pogledajte sada, golman i reakcija golmana napucava loptu u prava i mobile u glavu, odlazi loptu u mrežu. Od to ne stvarno pogodak. Det är förstås min plikt att underrätta dina föräldrar, men jag utgår ifrån att du själv betalar med dem först. Brevet kan få tillbaka det. Så då är Immobile lopta golman Juventus igra i pogodak Immobile glavo na nestvaran način.